Novo, više od hidratacije. Hydra Perfect od Dalije. Prva kolekcija za hidrataciju lica bazirana na matičnim ćelijama alpske ruže. Kreirana patentiranom Phytocell tehnologijom povećava hidrataciju ćelija kože i do 40%. Hydra Perfect revitalizuje matične ćelije kože, čineći je svežom i mladom duže vremena. Ovo je Dalija Hydra Perfect. Ovo je više od hidratacije.